Prijedlog zakona o platama zaposlenih u oblasti kulture predviđa povećanje platnih koeficijenata za sve zaposlene raspoređene na radna mjesta sa visokom stručnom spremom. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić istakla je u završnoj riječi nakon poslaničke rasprave u Narodnoj skupštini da je donošenje ovog zakona dobar korak izjednačavanja plata zaposlenima u oblasti kulture sa zaposlenima u javnoj upravi. Vlada Republike Srpske samo u oblasti obrazovanja će za ove namjene na mjesečnom nivou isplate, da kažemo, plata izdvajati 270 miliona konvertibilnih maraka na nivou godine, a što se tiče u oblasti kulture, taj iznos će biti oko 650 hiljada konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. Dakle, ovo je samo prvi korak. Poslanik SNSD-a Ranka Perić-Romić rekla je da ova stranka podržava donošenje zakona o povećanju plata zaposlenim u oblasti kulture, ali da povećanje plata moraju da prate kvalitetni uslovi rada. Potpredsjednik Narodne skupštine Srpske Sonja Karadžić-Jovičević rekla je da podržava donošenje ovog zakona radi ljudi zaposlenih u oblasti kulture. Mišljenja smo da je ovo dobar korak naprijed i da onoliko koliko sredstava ima, dobro je da se uopšte mislilo na ljude koji su obuhvaćeni sa ovim, pa kažem i prethodna dva zakona. Ali ću vas zamoliti da ovo ne bude kraj priče na duže staze o ljudima koji se bave kulturom u Republici Srpskoj. Šef kluba poslanika SDS-a Miladin Stanić smatra da svi u Srpskoj treba da se angažuju da zajedno rade na boljem standardu građana i da se izjednače plate zaposlenih u javnom sektoru koji nemaju visoku stručnu spremu. Direktor Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migrancije Dragan Štrbac obrazložio je pred poslanicima Narodne skupštine nacrt zakona o socijalnom stanovanju. Najmanje su dva ključna razloga za donošenje ovog zakona. Pravo na dostojno stanovanje je jedno od osnovnih ljudskih prava u član 25 opšte deklaracije o ljudskim pravima, a evidentan je raskorak između potreba i mogućnosti velikog broja porodičnih domaćinstva u Republici Srpskoj koja ne mogu samostalno riješiti svoje stambeno pitanje. Ovim zakonom se prvi put u Srpskoj sveobuhvatno utvrđuje i uređuje sistem socijalnog stanovanja po modelu neprofitnog stanovanja.